Milan Gvozdenović je na ovu manifestaciju u Gornji Dragaljevac došao iz Inđije. Bio je, kaže, na ovom mjestu već dva puta, pa kako ocjenjuje, ove godine bolje uz više ljudi nego što je to bilo 2019. Pripremao je Milan sa svojom takmičarskom ekipom i Kotlić, a od prvog mjesta bitnije, kaže on, dobro druženje. Ja mislim da je to bitno, ono, da se ljudi skupe. Više zbog toga da se skupimo, da se družimo, popričamo. Druženje, pesma, zezanje, evo, nema ništa. Sreli smo sve tablice moguće ovdje, tako sa svih strana. Danas se ljudi skupe, razmenjujemo iskustva, družimo se. A među takmičarskim ekipama i domaćini Semberci, nadaleko je poznato, kažu oni iz Dvorova, da najbolji gulaš i kotlić pripremaju lovci. Ja ipak kao mlad lovac ovdje u Semberi Bijeljna bavim se tim sportom, ako možemo tako da kažemo, i lovom i ribolovom. Za naš narod ovdje u Semberi prvoshodno je bitno dobro druženje, što nam već godinama izostaje. I onda se jednostavno ljudi rijetko gdje sreću, rijetko gdje viđaju, baš vaka su mjesta, da kažemo, povod za neko dobro druženje i neko viđanje, da se neki stariji prijatelji ponovo sretnu, da popiju, da nazdrave, da se druže. Kotlić kod točka manifestacije koja brižljivo čuva tradiciju semberskih sela uz druženje i bogato gastronomsko iskustvo. Veoma je bitno za sva sela da se ljudi druže, da nađu priliku, nađu vrijeme i mogućnost da se druže u ovim uslovima. Jednostavno s ovog skupa pošaljemo poruku da je druženje i da je Bijeljna grad dobrih domaćina, dobrih ljudi sa sela i da jednostavno ovakve manifestacije treba jednostavno održavati na selu, da pošaljemo poruku i mladim ljudima da je lijepo živjeti na selu, jednostavno i lijepo i dolaziti, jednostavno da nikad ne zaboravimo ko smo, šta smo i odakle smo. Važno je, kažu učesnici, da se tradicija prenosi s koljena na koljeno, a da je zaista tako potvrđuje i prisustvo najmlađih. Došla sam sa Čičom da pravimo gulaš, takmičenje u gulašu. I reci mi, da li si ovdje zbog pobjede, zbog takmičenja u gulaš ili si zbog druženja, zbog društva? Imaš li društva ovako tvoje generacije ovdje? Pa ima, ali više sam došla da se družim. Zbog epidemioloških mjera koje su i dalje na snazi, ove godine broj ekipa ograničuje na 20. Prethodnih godina smo imali po 40, 45 do 50 ekipa. Međutim, jednostavno, zbog same pandemije i svega toga, smo morali malo da redukujemo broj ekipa, da idemo u nekom skladu sa preporukama kriznog štaba. U ovom vremenu odlaska ljudi u inostranstvo i odlaska ljudi u grad, ovo je nešto najbitnije, nešto najljepše što zbližava ljude, tako da je ovo za nas jednom u godini najbitniji dan. Tako da ja bih iskoristio priliku da i u narednim godinama i sada pozovem ljude da se pridruže, da se družimo, da se okupljamo u selima. Manifestacija Kotlić kod točka organizovana je po šesti put. Zbog pandemije virusa korona prošle godine okupljanja u Gornjem Dragaljevcu ovim povodom nije bilo.